Do kraja dana polje povišenog vazdušnog pritiska uslovljavaće sunčano vreme u našoj zemlji. I danas smo pod uticajem ovog toplog vazduha. Temperatura u Srbiji do 28 stepeni. Do kraja dana u Srbiji pretežno sunčano i toplo. Uz lokalni razvoj oblačnosti ponegde je moguće retka pojava kratkotrajnih pljuskova sa grmljavinom, uglavnom u brdsko-planinskim predelima. Vetar slab i umeren, u košarskom području ponegde i jak južni i jugoistočni, na jugu Banata s udarima olujne jačine. Krajem dana slabljanje vetra, najviša dnevna temperatura od 23 stepena do 28 stepeni.